da li će se posvetiti odbojci profesionalno ili ne. Neki ne vježbaju ni u idealnim uslovima, neki ne posustaju ni u najtoplijim danima. O jednom relativno novom, ali atraktivnom načinu vježbanja reći će vam moj današnji gost iz grupe Bar Style, Nikola Krivokapić. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala vam. Evo, ovaj novi način vježbanja zove se ulični trening. Pa šta to predstavlja ulični trening zapravo? U stvari ulični trening ili street workout je pojavio se 80. godina u Americi, ali svoju ekspanziju doživljava tek u posljednjih par godina, gdje najviše se prihvatio u Rusiji i Ukrajini, ali evo ima i kod nas. Doduše ima ekipa u Bihaću, Banja Luci, Mostaru, Sarajevu, evo sada i kod nas. Ko se sve može baviti uličnim treningom? Jel postoje neki određeni kriterijumi, recimo uzrast ili tjelesna masa? Pa određen kriterijum ne postoji, znači bilo koje godište, bez obzira na pol ili fizičku spremnost, oni mogu da dođu, da vježbaju, mi smo svi tu da pomognemo jednim drugima, da ukažemo na neke nedostatke, na neke prednosti itd. Je li ulični trening zapravo predstavlja neku vrstu vježbanja na otvorenom i o kakvim se zapravo vježbama radi? Pa to je u stvari vid vježbanja na otvorenom kao kombinacija gimnastike i akrobatike. Ali to je mnogo zanimljivije i za one koji gledaju, i za one koji učestvuju, i za one koji učestvuju. Mm-hmm. Ja sam istražujući ovoj temi naišla na neke fotografije onako savršeno izdefinisanih tijela, pa jel se to može postići ovim vježbanjem? Pa da, znači najviše se razvija muskulatura, ali bitno je također i da se razvija izdržljivost čovjeka i bez obzira na vremenski uslov, da li bilo kiša, sunce, snijeg, kad god najdete taj parkić gdje mi tu vježbamo, uvijek ćete pronaći nekog jer mi smo uporni u tome i to nam je mjesto gdje se okupljamo. Gdje je zapravo vaša grupa vježba sada? Pa na našoj stranici na Facebooku imate detaljne informacije, Bar Style Bijeljina, ali tu se otprilike nalazi u ulici Slobodana Jovanovića u blizini Sabornih crkvi. Iako je onako svaka vrsta vježbanja i fizičke aktivnosti u svakom slučaju korisna, šta je negdje posebna prednost ovog uličnog treninga? Pa posebna prednost je to što se vježba na otvorenom. Dakle, to je prirodan način vježbanja i vježbanje samo sa svojim tijelom, bez nekih opterećenja i bez nekih velikih težina, gdje se postiže skladnost u razvijanju tijela i razvijanju mišića. Koliko se ti dugo baviš time? Pa čisto ovim bavim se otprilike jedno 5 mjeseci, s tim da sam i prije sam malo radio, malo sam išao u teretanu, ali sada sam baš u street workout, u uličnom treningu. I šta te je podstaklo da se počneš time baviti? Pa vidio sam par videa na internetu, a i vidjeli smo da imamo tu u blizini park i onda smo se svi mi dogovorili da napravimo tu neku grupu koja će nas sve okupljati, tako da smo se sakupili, imamo okupljanja u tom parkiću svaki dan otprilike od 17 sati pa nadalje. Napravili smo i majice uz pomoć našeg jednog fakulteta, profesora sa fakulteta koji nam je to omogućio i tako da smo organizovani, znači, poprilično. Dok mi sad pričamo, tvoje kolege sad vježbaju, jel? Pa tako? Neki vježbaju, neki gledaju kako koji. Upravo tako. Koliko vas uopšte ima u toj grupi? Pa konkretno u ovoj grupi nas ima 12 trenutno, ali na okupljanjima bude i po 20-30 osoba, ali osobe koje su ušle u grupu, na primjer, stavili smo kao neke kriterijume da se uđe, međutim, to može se da se ispuni sa 20 dana aktivnog vježbanja. I to nisu nikakvi uslovi, niti se pravi nikakva diskriminacija, nego čisto da postaknemo malo druge, da ih motivišemo da rade i da vježbaju. Je li to bila vaša zajednička ideja da ulično vježbanje donesete i kod nas? Pa jeste, pošto imaju i drugim državama i drugim gradovima, odlučili smo da tako nešto napravimo i kod nas. Je li to zaživjelo u našem gradu? Pa, može li se reći da je popularno? Pa nije još, ali širimo se velikom brzinom, pošto imamo tu stranicu, postavljamo vide, imali smo sad uskoro neko takmičenje i tako da širi se, dolaze nove ljudi, nove osobe, dobro. Dakle, može se razvijati i sportski duh, imali ste priliku učestvovati na nekim takmičenjima? Da, održali smo takmičenje prije par sedmica. Prilično smo zadovoljni odzivom i takmičarima koji su došli, ali sljedeće takmičenje će biti, uključivaće i više gradova, uključivaće i brojnije vježbe koje se izvode i tako dalje. I samo da napomenem da, pošto smo mi većina smo volonteri u Proniji centru, tako da smo oni omogućili audio i video podršku, a zajedno smo sa njima pisali jedan projekat u vezi izgradnje i nadogradnje nekog parka, da pošto ima nas baš dosta i bukvalno moramo da čekamo na redu kad će neko da radi na tim spravama.
Tako pisali smo neki projekat koji bi trebao, ako se prihvati, trebao da počne sa gradnjom nekada u septembru, oktobru, ali to je nama malo kasno, tako da smo mi nešto organizovali da sami napravimo neki par sprava za prvu pomoć, mada tu smo stali sa financijskim sredstvima, tako da ako neko je voljan da nam pomogne, slobodno može da se javi. Da, upravo tako, ali još uvijek ste na početku, pa će se ti uslovi koji su vam potrebni da biste realizovali ulično vježbanje onako kako zapravo treba da bude, negdje doći tek u budućnosti, ali tako? Pa da, doći u budućnosti, ali mislim u skoroj budućnosti, zato što smo mi u stvari, mi nismo bezve neka grupa klinaca koja se vješa po nekim, da tako kažem, spravama i tim cijevima, nego smo stvarno dobro organizovani, svi imamo volju, 7 dana u sedmici smo tu, neki 2 puta dnevno, kako ko je u prilici. Pazimo relativno i na ishranu i svako od nas ima neki svoj cilj koji želi da postigne. Pošto ih ima relativno dosta i planiramo da učestvujemo i u takmičenjima i planiramo da se osnujemo kao organizacija, mada nam je zato i potrebno malo više novčanih sredstava. Tu smo tako stali, ali opet ćemo vidjeti nešto da izguramo kako bi mogli da se upišemo u tu glavnu, tu svjetsku mrežu tih uličnog treninga, da možemo da odemo i negdje na neko dalje takmičenje, pošto ovo smo stvarno ozbiljno shvatili. Ovo je samo jedan od načina da se naši sugrađani upoznaju sa tim šta je to zapravo ulično vježbanje i vi ćete sigurno u narednim mjesecima dosta raditi na tome da se taj sport kod nas popularizuje mnogo više. Pa da, radit ćemo, promovišemo se stalno nekako pomoću nekih stranica, pomoću nekih letaka, tako dovodimo neke nove ljude, upoznajemo se sa drugim, povezujemo se sa drugim gradovima, tako da mislim da ćemo se poprilično brzo razviti. Ja vam želim mnogo sreće u radu i da te uslove koji su vam potrebni ubrzo steknete i hvala još jednom za ovo gostovanje. Hvala vam.